Ovo je za posljednje tri godine peto protestno okupljanje proizvođača duvana iz Leskovca, Prokuplja, Žitkovca, Merošine i Niša. Oni apeluju na odgovorne da ne dozvole da se uništi domaća proizvodnja i da im se pomogne da izađu iz ovakve situacije. To je bila najprofitabilnija kultura gde smo dobijali traktore, sisteme i postali smo od prosječnog proizvođača među boljim gazdama u selu. A sada smo ponovo sirotili za ove 10 godina. Njihovom krivicom, jer oni su raskinuli ugovor, znači 100% su oni krivci, a mi sada ispaštamo, i ja i moja porodica. Ja imam porodicu gde imam 3 sina, ne radi niko, čerka isto ne radi, ja ne radim, supruga ne radi. A svi smo živjeli od tog duvana, a sad svi ovde se skupljamo. Ovo je zadnji štrajk upozorenja. Sljedeći štrajk bit će sa mehanizacijom i sa blokadom, sve. Kao što blokiraju puteve, mi ćemo blokirati sud. Radivoje Aleksić iz Doljevca proizvodnjom duvana se bavi više decenija i kaže da na ovoj teritoriji ima 15.000 proizvođača. Računica je da je 75.000 ljudi ugroženo u egzistencijalnom smislu, jer je ovo uglavnom porodični posao. Mnogi od proizvođača zakupili su zemljište za sadnju na 10 godina, a mnogi su pod hipoteku stavili svoju imovinu. Oni se uopšte nisu pridržavali po zakonu o duvanu. Mi kad smo dobili, mi smo svi dobili telegramski jednostrano raskidanje, pazi, govori se o 10-godišnjem ugovoru. Ovaj skup je samo štrajk upozorenja i nezadovoljni štrajkači nastavit će sa protestima.